Na maloj sceni u nekadašnjem domu JNA u ponedeljak 24. juna u 19. sati biće održano Rock Evergreen veče. Nastupit će Zoran Kostić Kosta, Predrag Arsenović Peđa, Slaviša Panić Spence, Miloš Kostić Kosta Lukas, Vladimir Stojanović Vaca, Miljan Stevanović Mike, Dragan Pešić Šušpa i gošća koja živi i radi u Beogradu Irena Radulović. Sam ona peva od Terezike s ovim vrlo stvarno teške numere. Moja prva i poslednja ljubav, onda od Bisera Veletanića, recimo Zlatni dan, vrlo teški numer. Međutim, ona svojim operskim glasom, da kažem, plenio. Ideja je krenula iz GOP-a, Gradske organizacije penzionera, i onda je bio razgovor kako su se nekad ranije održavale manifestacije u bašti staroga doma JNA. Prvi glas Pirota, onda razne manifestacije, razne vrste kriza, šta ja znam i sve to. I onda se u razgovoru, kao sad se ništa ne dešava što se tiče Piroćanaca, organizacije, uglavnom dolazi sa strane estradne grupe i sve to. Iz tog razloga ja sam baš prihvatio da kažem izazov da pozovem pirotske muzičare i mislio sam da to možemo da uradimo i znam da možemo to da uradimo. Pozvao sam pirotske muzičare koji su se odazvali svi sa oduševljenjem. Uz klavijature, bas gitare, dve gitare, akustične gitare i harmoniku, posetioci će imati priliku da čuju izvođenje numera Pink Floyda, Zdravka Čolića, Bijelog dugmeta. Što bi rekli od Beethovena do Suceka, evo ja da se posjetim, da od Pink Floyda, Cigle u zidu, Pejakovića, Drugi način, Beauty for Maria melodija, Indeksa, Čolića, Louis Armstronga, Wonderful World, Toše Proeskog. Manifestaciju organizuje Gradska organizacija penzionera Pirot uz podršku lokalne samouprave Pirota i brojnih sponzora.